U Srbiji živi 30.000 gluvih i oko 100.000 nagluvih osoba koje se svakodnevno susreću sa brojnim poteškoćama, kažu podaci. Međutim, razvoj digitalizacije im u mnogome olakšava život, kaže direktor specijalne škole sa domom učenika Bubanj, Goran Malović. To je digitalizacija, proces elektronike sve veći i veći, samim tim i njihova pozicija je bolja za slušnost, jer oni faktički, osim stepena oštećenja, skoro mali broj je da imamo i stepen intelektualnih smetnji. Te sve više njih koji idu u redovni sistem obrazovanja, pa čak skoro da ih i ne obuhvata program inkluzivnog sistema obrazovanja. Znači, deca koja krajnje funkcionišu bez problema, završavaju fakultete, rade normalno. Dani posvećeni gluvim i nagluvim osobama obeleženi su priredbom, a organizovano je i druženje sa društveno-odgovornim kompanijama i ljudima koji pomažu rad škole. Stigla je i donacija od Lions Internationala. Danas smo donirali jedan higijenski totem sa dezobarijerom i tu neku prateću opremu koja ide uz to. Odlučili smo se pre svega zbog izuzetne saradnje sa specijalnom školom Bubanj i sa direktorom Malovićem. Ovo nije prva donacija koju smo mi radili za ovu školu i sve ono što smo do sada uradili značilo je ovoj ustanovi. A pomoć i podršku pruža i grad Niš. Grad Niš naravno uvek će podržati sve aktivnosti, sve ono što je vezano za unapređenje položaja ove dece. Jer ova deca ne samo da dobiju osnovno obrazovanje od predškolskog do osnovnog, oni imaju i srednje obrazovanje, tako da oni postaju deo društva koji će sutra prema njihovim sposobnostima i mogućnosti biti i korisni. Tako da zaista ono što kažemo republička ustanova, ali kad je na teritoriji grada Niša, onda ćemo se truditi naravno da sve njihove zahteve i upute prema gradu maksimalno ispoštujemo i učinimo. Svetski dan gluvih i nagluvih obeležava se svake godine u posljednjoj sedmici septembra od 1958. godine u znak sećanja na osnivanje Svetske federacije gluvih.